Gradska uprava Bijeljine prepoznala je značaj kulturne manifestacije na Filipovom putu koju su prije godinu dana organizovali televizija BN i Udruženje književnika Srbije. A ovoj akciji sada se priključio i Radio Beograd iz Beograda i u okviru svoje akcije Knjiga solidarnosti bijeljinskim bibliotekama poklonio 1000 knjiga. Na promocija knjige Guslar po sjećanju, ali i ova dva karavana koja su bili u prethodnom periodu, to je Knjiga solidarnosti, kao što ste čuli, ovaj karavan koji su ljudi organizovali u okviru prostora na kojima žive Srbije, podijeljeno oko 3 miliona knjiga i naša je sreća da u okviru tog karavana je bio i gradska uprava i grad Bijeljina i naša Semberija koja, evo kao što vidjeli, dobili smo 1000 knjiga samo mi ovdje, ali će oni posjetiti još i neke škole u okruženju, Batković i Crnjalovo i Dvorove i dati tamo još gotovo 1000 knjiga i želim da im se zahvalim. Mi ćemo knjige naravno pokloniti školama i biblioteci, našoj narodnoj biblioteci, naravno nešto ćemo ostaviti na krasi i naše vetrine. Književnik i novinar Vidma Slovarić je dugo u karavanu Knjiga solidarnosti koji je stigao i do najudaljenijih sela u ovom dijelu Balkana. Programska akcija Knjiga solidarnosti prvog programa Radio Beograda traje od 1972. godine i podelila je, odnosno dopremila preko 3 miliona knjiga diljem bivše Jugoslavije, ali i u jednom znatnom broju zemalja, evropskih zemalja gde živi naša dijaspora. Tokom jučerašnjeg i današnjeg dana Knjiga solidarnosti je ušla i u Bijeljinu lepim povodom, naravno, i približila negde oko 1000 naslova bibliotekama, seoskim školama ili već onima za koje će se domaćini iz Bijeljine odlučiti da te knjige daju. Gospodin Vidma Slovarić i autor knjige Guslar po sjećanju Miljurko Vukadinović obećali su da će tokom ove godine u nekoliko navrata ponovo doći u Semberiju i donijeti nova izdanja i nove knjige i za seoske osnovne škole, ali i za ostale biblioteke u ovoj ravnici.